tu smo zaista u velikom problemu. S jedne strane očekujemo da dobijemo sredstva u rebalansu, pošto nemamo sredstva u osnovnom budžetu, pa bismo morali negde tamo marta, kraj marta, početkom aprila da raspišemo javnu nabavku kad je u pitanju smeštaj i ishrana gostiju. To trenutno kakva je situacija ne možemo da uradimo. Tako da zaista ne znam da li ćemo uspjeti da ove godine uradimo međunarodni folklorni festival, ali u svakom slučaju potrudit ćemo se da dovedemo neki od naših folklornih ansambala, da bar podsjetimo, da kažem, naše sugrađane kako je to kad se organizuje folklorni festival.